Socijalni radnici Staropazovačkog centra za socijalni rad tokom naredna 4 meseca boravit će u 4 osnovne škole u opštini koje su obuhvaćene projektom Socijalni radnik u školama, a iskustvo ove socijalne ustanove pokazuje da je potreba za realizacijom ovog vida pomoći socijalne zaštite i te kako potrebna. Uglavnom su to razvojne poteškoće, uglavnom su to poremećaje u ponašanju učenika, uglavnom su to zanemarivanja roditeljskih dužnosti i negde poneka zloupotreba roditeljskog prava kada se uključuje naravno i druge institucije poput policije i doma zdravlja u lokalnoj zajednici. Stručni radnici u obrazovnim ustanovama obuhvaćenim ovim projektom predstavili su potrebe za socijalnim radnikom u obrazovnom sistemu i istakli njegovu važnost između škole i roditelja, te dodali da je vršnjačko nasilje veliki problem koji se javlja u obrazovnom sistemu. Ovo je sistem povezivanja institucija u lokalnoj zajednici, saradnja prvenstveno na prevenciji. Smatramo da krećemo ovim projektom i da je to prevencija. Ovaj projekat će koristiti i stručnim radnicima u centrima, kao i školama. Jedinstvenu Sremu po tematici koju obrađuje i načinu realizacije, projekat će povezati školu, porodicu i institucije u lokalnoj zajednici. S obzirom da socijalnih radnika, nažalost, u školama nema, a potreba za njihovim radom je zaista očigledna. Tako da sve pohvale lokalnoj samoupravi Stara Pazova i Centru za socijalni rad, koji su prepoznali neophodnost socijalnog radnika u školama. Nadležni ističu da je plan razvoja projekta u budućnosti da u svim vrtićima, osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine budu angažovani socijalni radnici kao saradnici u sistemu obrazovanja. Projektom su obuhvaćene 3 škole u Staroj Pazovi i 1 škola u Vojki.